Solunjanima poslanica prva, 5. poglavlje, 23. stih. Sveti apostol Pavle kaže: I celi vaš duh, duša i telo, da se sačuva bez krivice za dolazak Gospoda našega Ješue Hamašijah. Celi vaš duh, duša i telo. Duh je ruah, duša je nefesh, a telo je basar, da se sačuva bez krivice. Šta to znači? To zapravo znači, kada govorimo o našem duhu, da budemo ispunjeni Božjim svetim duhom, koji nas čini spremne za dolazak Gospoda našega Hrista. Kada kažemo duša, nefeš, to znači da naš duh, koji je ispunjen Duhom svetim, oplemeni našu dušu, to jest naš um, naše biće, da stojimo pred Bogom sveti i pravi. I kada govorimo o telu, mi imamo te telesne nečistote, da se sačuvamo tih telesnih nečistoća, da bismo bili spremni za susret sa Bogom. I celi vaš duh, duša i telo da se sačuva bez krivice za dolazak Gospoda Ješue Hamašijah. I to je najvažnije, da budemo sačuvani, da budemo spremni, da budemo zapečaćeni za dolazak našeg Gospoda i Cara Hrista koji uskoro dolazi. Zato je važno da poslušamo Gospoda, da prihvatimo Hrista, Duha Svetoga, Hristovu krv koja čisti našu dušu i naše telo, a Duh Sveti koji nas oplemenjuje, da bismo bili spremni za njegov slavni dolazak. Neka vas Gospod blagoslovi u tome, dragi prijatelji. Lep pozdrav.